Rimskog Olimpik se dobro držao, ali do boda večeras u Mostaru nije mogao doći. Još jednom gledamo detalje iz 58. minute. Gol Nemanje Stjepanovića za 10. pobjedu Zrinskog ove sezone i probojka srednjem dijelu tabele. Poštovani gledalci, toliko za večeras iz Mostara. Naredna utakmica Premijer lige na našem programu već u srijedu, susret sa Grbavice, igraju Željezničar i Slavija.